Trojica dečaka iz Kosanskog Pomoravlja i devojčica rođeni su sinoć u porodilištu u Pasjanu. U periodu od 18 časova do ponoći obavljena su tri carska reza, a majke i bebe se osjećaju dobro. Kako saznaje Puls, svako novorođenče dobit će od Kancelarije za Kosovo i Metohiju po 10.000 dinara pomoći. Tokom jučerašnjeg dana, preciznije u vremenskom periodu od 18 do 24 sata, rođeno je četvoro beba, tri dečaka i jedna devojčica. Bebe se osjećaju dobro, majke takođe. Bebe su sa Kosovskog Pomoravlja. Porođaj je protekao u najboljom redu. Po izveštaju dežurnog ginekologa sve je bilo proteklo odlično. U bolnici u Pasjanu svakog dana sve se više pacijenata javi i sa veoma komplikovanim medicinskim zahtevima. Za porođaj više beba potrebno je da porodilište bude opremljeno najboljom aparaturom, da u kadrovskom smislu bude kompletirano, znači što se ginekologa tiče, anestezijologa, babica i tako dalje, pedijatra. Naše porodilište je kompletno opremljeno i u tehničkom i u kadrovskom pogledu za izvođenje više porođaja i za komplikovanije porođaje, za porođaje koje se završavaju operativno. U našem porodilištu se radi operacije i najkompleksnije operacije u ginekologiji. Tako da, što se toga tiče, naš narod zna i otud toliko poverenje. Od kad smo otvorili porodilište, veoma mali broj ili nijedna žena se ne odlučuje za vođenje trudnoće i porođaje u nekom drugom centru osim ovde kod nas. U poslednje tri godine u ovom porodilištu rađalo se po 140 beba, a u ovoj godini bi trebalo taj broj da bude i veći, jer su do sada medicinski timovi iz Pasjana porodili 61 majku.